Posjeta Požeške delegacije Srednjoškolskog zanatskog centra u nemačkom gradu Vizavu je rezultat projektnog rada u kojoj je uključena tehnička škola iz Požege preko Ministarstva prosvete i nemačke organizacije GTC. Posjeta u sklopu reforme srednje stručnog obrazovanja, a odnosi se na partnersku saradnju sa školama u Nemačkoj. Ideja je da se povežu škole, da se uspostavi znači jedan interaktivni odnos, pre svega na nivou učenika i nastavnika, kako bi se izvuklo što više znači koristi i sagledale mogućnosti rada i nekakve interkulturalnosti između škola učenika u Nemačkoj i Srbiji. U novembru mesecu je postojala konferencija upravo posvećena znači partnerskim saradnjama. Pozvano je 10 direktora iz Nemačke da posete škole u Srbiji i jedna od tih 10 škola odabranih je upravo bila i tehnička škola Požega. Menadžment poslovno-školskog centra iz Vizaua odabrao tehničku školu iz Požege sa kojom je potpisao sporazum o saradnji. I kao rezultat i plod tog našeg boravka tamo je upravo potpisan sporazum sa njihovom školom, sa kolegom Wolfgangom Ecksteinom, sporazum memorandum o razumevanju koji upravo govori o tome da ćemo u nekakvoj vrlo skoroj budućnosti imati razmjenu učenika jednom godišnje, oni će doći sa jednim brojnim timom učenika gde će se okupiti sa našim đacima na tom projektnom zadatku rada na CNC mašini, posjetit će i boravit će u našim privrednim organizacijama u okruženju. Na taj način, kaže Đokić, sticat će se praktična znanja sa učenicima iz Nemačke. Drugi korak je saradnja na nivou nastavnika, u perspektivi je i odlazak učenika završnih razreda u Nemačku, gde bi za određeni obrazovni profil dobili internacionalnu diplomu. U delegaciji se nalazio i vlasnik požeške firme Inmol Plast, sa kojom tehnička škola ima višegodišnju poslovnu tehničku saradnju. Mi smo imali posetu trima firmama i sve tri su bile veoma zanimljive za mene. On je tu nešto uspeo da napravi kombinaciju da jedna od tih firmi bude neko ko bi možda u nekim mojim poslovima bio moj dobavljač, u stvari neko ko daje neku uslugu mojoj firmi. To je jedna firma koja se bavi izradom softvera za upravljanje raznoraznim sistemima, mašinama i opremom. Ogromna firma koja radi po celom svetu, organizovana perfektno. Ostale nemačke firme bile su interesantne kao potencijalni kupci proizvoda požeškog Inmolda. Upravo mogućnosti ostvarivanja privredne saradnje za predsjednika Požeške opštine bile su u središtu pažnje prilikom posjete ovog bavarskog grada. Mi smo tamo obišli nekoliko firmi. Jedna firma koja je veliki proizvođač velikih građevinskih mašina, druga je Vizau Plast koja je jedna od najvećih u svetu koja plasira svoje proizvode u automobilskoj industriji. Po njihovom kazivanju svaki treći automobil na svetu ima neki njihov proizvod. Tako da je to zaista velika firma, ali tu smo bili u firmama koje se bave metalskim kompleksom ili proizvodnjom od metala, tako da mi imamo ovdje dosta dobrih firmi. Poseta Vizau je pokazala, kaže Mićović, da prostor za privrednu saradnju požeških i nemačkih preduzeća i tekako postoji. Prvi korak je dogovor dvije lokalne samouprave da se izradi portfolio požeških firmi. Tako je, ističe predsjednik Požeške opštine, na sastanku sa načelnikom okruga i gradonačelnikom Vizaua dogovoreno da se saradnja koja je uspostavljena na nivou obrazovanja unapredi saradnjom dvije lokalne samouprave.